Gosti svečanosti kojima je obilježen 21. juni, dan grada Srebrenika, obišli su i pogone firme Herceg u Srebreniku. Ova kompanija već godinama niže poslovne uspjehe kako na domaćem, tako i na ino tržištu, a njen društveni doprinos je za svaku pohvalu. Tome u prilog govori i činjenica da je jedan od vlasnika i suosnivač ovog privrednog društva, Sulejman Hercegovac, odlikovan najvišim priznanjem grada Srebrenika, poveljom grada Srebrenika sa srebrnim grbom. Društvo Herceg d.o.o. Srebrenik predstavlja potvrdu uspješnog poslovanja čija je tradicija duga 36 godina. Firma koja je osnovana 1983. godine kao zanatska radionica braće Herceg danas je izrasla u najvećeg proizvođača PVC i alustolarije u Bosni i Hercegovini. Iza nas je veliko radno iskustvo, a vrhunski kvalitet proizvoda prepoznali su domaći i inostrani kupci podjednako. Herceg prozori i vrata ispunjavaju najsavremenije zahtjeve u pogledu kvaliteta, funkcionalnosti, dizajna, termičke i zvučne izolacije. Mi nudimo proizvode i usluge po svjetskim standardima, a to će potvrditi mnogobrojni kupci u Bosni i Hercegovini, ali i inozemstvu. Dakle, glavni cilj društva Herceg je zadovoljstvo naših kupaca, a to postižemo tako što stalno osiguravamo vrhunski kvalitet proizvoda uz relativno povoljne cijene. Školujemo i upošljavamo stručni kadar i imamo širok asortiman proizvoda i naravno motivišemo kadar, ulažemo u najmodernije tehnologije, imamo siguran i efikasan servis u garantnom i van garantnom roku, relativno kratke rokove isporuke. Naše stručno osoblje stoji na raspolaganju u svakom trenutku i rado će odgovoriti na vaše upite. Zadovoljstvo što ste od velikog broja uspješnih firmi sa područja Srebrenika za današnju posjetu odabrali Herceg. To nam je određeni vid i priznanja da naš dosadašnji trud nije bio uzaludan, da naš doprinos koji smo dali našem gradu i široj društvenoj zajednici i to nam ujedno predstavlja podstrek da tako nastavimo i u budućnosti. Ono što trenutno Herceg predstavlja kao firma koja zapošljava nešto manje od 600 radnika, rezultat je napornog rada više od 35 godina. Velika zasluga naravno tu pripada prije svega osnivačima koji su prepoznali ovu poslovnu priliku i odlučili se na ovaj poslovni poduhvat, ali bez nesebične požrtvovanosti i zalaganja naših radnika ovo ne bi bilo moguće. Rezultati koji su ostvareni, oni predstavljaju rezultat ovih godina rada i imat ćete priliku da ih danas vidite. Trenutno ono što možemo reći i s čime se ponosimo jeste da firma Herceg spada u 20 najvećih firmi na Tuzlanskom kantonu po ostvarenom prometu i među 10 najvećih firmi po vrijednosti ostvarenog izvoza na području TK. Nadamo se da će u narednim godinama kao rezultat promišljenih investicionih odluka i zajedničkog djelovanja naših privrednika, a uz kreiranje povoljnog poslovnog ambijenta biti sve veći broj firmi koji će biti generator razvoja ove sredine i čime ćemo kreirati bolju budućnost za sve nas. Mi danas ovdje zasigurno nismo bez razloga. Zašto? Firma Herceg predstavlja poslovni uspjeh, primjer i putokaz svim privrednim društvima, ne samo na području našeg grada Srebrenika, nego zasigurno na području čitavog kantona i naše države i Bosne i Hercegovine, kako i na koji način odgovornim i profesionalnim radom u ovim teškim tržišnim i privrednim uvjetima se mogu postići vrhunski rezultati. Stoga, u ime lokalne zajednice, u ime grada Srebrenika, upućujem iskrene čestitke upravi, svim zaposlenicima, vlasnicima privrednog društva Herceg Srebrenik sa željom da nastave ovakvim trendom, da nižu pozitivne i vrhunske rezultate u oblasti proizvodnje i evo da budu na ponos čitavom gradu Srebreniku i našem kantonu. Društvo Herceg d.o.o. Srebrenik predstavlja potvrdu uspješnog poslovanja čija je tradicija duga preko 35 godina. Firma koja je osnovana 1983. godine kao zanatska radionica braće Herceg danas je izrasla u najvećeg proizvođača PVC i alustolarije u Bosni i Hercegovini, iza kojeg stoji veliko radno iskustvo, a vrhunski kvalitet proizvoda prepoznali su domaći i inozemni kupci podjednako. Tako Herceg već 13 godina uspješno izvozi stolariju u zemlje Evropske unije pa i šire. Proizvodni pogoni su modernizirani i automatizirani, a radnici edukovani kako bi odgovorili potrebama savremenog tržišta. Posjeta delegacije grada Srebrenika i vlade Tuzlanskog kantona u povodu Dana grada Srebrenika iskorištena je za prezentaciju uspjeha i dostignuća ovog privrednog i vrijednog društva koje se ubraja u 20 najvećih kompanija na kantonu.
Mi smo imali priliku da se upoznamo sa poslovnim uspjesima. Kao što ste kazali, veoma lijepo da je firma Herceg uzor za privredne i poslovne subjekte ne samo grada Srebrenika, nego i van granica Tuzlanskog kantona. U današnjim veoma teškim uvjetima rada i privređivanja, uvjetima u kojima rade privredna društva proizvodnog karaktera, rezultati koje iskazuje ovo privredno društvo u smislu proizvodnja, naročito izvoza, jesu i više nego zadivljujući. Stoga, evo, od strane lokalne zajednice, od strane gradske uprave, mi ćemo se truditi da od današnjeg dana i nadalje pokušamo stvoriti što bolje uvjete kako bismo imali rasterećen ambijent za ovako uspješna privredna društva, ne samo ovakva, nego sva druga koja su aktivna i koja planiraju afirmirati svoj rad na području grada Srebrenika. Direktor Hercega Nahid Unkić je ovom prilikom rekao kako ova kompanija danas zapošljava oko 400 radnika i da je to rezultat predanog i posvećenog rada preko 35 godina. Preduzeće Herceg spada u 20 najvećih firmi po ostvarenom prometu u Tuzlanskom kantonu, a među 10 najvećih izvoznika sa područja ovog kantona. Ukoliko bi govorili o nekim ciframa, možemo reći da je skoro 30 miliona KM-ova se izveze na inostrano tržište, to je pretežno tržište Evropske unije, znači pri čemu prednjače zemlje Beneluxa, zatim Austrija, Njemačka i Švicarska. Od ukupno zaposlenih trenutno znači, imamo oko 380 radnika, nastojimo svake godine da ulažemo naše proizvodne pogone, osavremenjavamo naše pogone kako bi mogli pružiti zatraženi kvalitet na evropskom tržištu. U narednom periodu očekujemo već su, da kažemo, dogovorene investicije u naš testni centar koji će nam omogućiti da testiramo sve naše pozicije koje izlaze iz proizvodnog pogona u pogledu otpornosti na vjetar, vodu, zvučnu izolaciju i sl. Osim toga, također, znači, u planu smo investirati u obradno-rezni centar za aluminijske profile koji bi trebao uveliko povećati naše proizvodne kapacitete. Premijer vlade Tuzlanskog kantona Jakub Suljkanović je prilikom posjete Hercegu rekao kako je na vladi obaveza da učini maksimum napora da poboljša privredni ambijent i doprinese novim zapošljavanjima. Vlada Tuzlanskog kantona podržava sve privredne subjekte na području Tuzlanskog kantona, a pogotovo nam je drago kad imamo još izvozno orijentisane firme. Firma Herceg je svakako lider i na tržištu Bosne i Hercegovine u svojoj branši, ali pogotovo jedan od lidera kad je u pitanju znači, izvoz sa područja Tuzlanskog kantona spada među najveće izvoznike i skoro sav svoj ukupan prihod ostvaruje na tržištu Evropske unije, na jednom zahtjevnom tržištu, jednoj zaista, rekao bi, izuzetnoj tržišnoj utakmici. S te strane, evo, mi kao vlada Tuzlanskog kantona dakle, imamo na neki način i obavezu da podržavamo privredne subjekte, stvaramo bolji ambijent i danas smo evo, i od strane rekao bi čelnika ovog privrednog društva čuli određene stvari što bi trebalo mi kao vlast da korigujemo, dakle, da se borimo u narednom periodu zajedno sa svim ostalim predstavnicima i nivoima vlasti, da poboljšamo taj poslovni ambijent, da pokušamo stvoriti dakle, kroz taj povoljni ambijent veće zapošljavanje dakle, mladih ljudi, kako bi se spriječili odlazak tih mladih ljudi sa ovih područja. To nam je najznačajniji resurs i ne smijemo, da kažem, dozvoliti da ostanemo bez tog najvažnijeg resursa.